Superliga Srbije ostala bez direktnog mesta grupne faze za Ligu šampiona. O čemu se tu radi i u kom pravcu treba da se razmišlja, saznajte u nastavku. Sportski pozdrav, moje ime je Stefan, a danas ćemo preći generalno sama dešavanja oko ovog noviteta koji nam je plasiran, a to je da smo izgubili to mesto u Ligi šampiona, odnosno naš šampion više neće ići u direktnu grupu, već će morati da krene nekim drugim putem. Naravno, za ovako nešto morat ćemo malo opširnije da pričamo, jer imamo tri nivoa takmičenja koje će biti modifikovana, sva tri, dakle Liga šampiona, Liga Evrope i Liga konferencije bit će proširena. Razlog tome, pa mislim da vam je svima jasno, a obzirom da sve više para ulazi u taj fudbal i sama UEFA, FIFA i ovi ostali, tu treća strana koja se vrti oko toga pokušajući da zaradi što je više moguće. Srbija se u ovom trenutku nalazi na 11. mestu rang liste UEFA. Ispod nas su Turska, Švajcarska, Ukrajina i Češka Republika. Za sada nema nekih informacija da li će ruski klubovi biti vraćeni, ukoliko budu, vrlo vjerovatno će biti pod nekim sankcijama, oduzimanja bodova ili ti već, ali ono što je pokvarilo posao i ono što nas baca za neke naredne sezone u drugi plan, to je ta situacija u kojoj se svake godine briše taj jedan deo koeficijenta koji je skupljen. Pa tako će u posljednjih 5 sezona biti obrisan onaj prvi, u kome ćemo mi izgubiti određenu svotu s kojom ćemo narednu sezonu započeti takmičenja u kvalifikacijama sa 13. pozicije, a ne sa 11. Šta to znači? To znači da u nekim narednim sezonama imat ćemo kvalifikacije umjesto direktnih grupa. Plus, na sve to kada se doda, ova modifikacija samog takmičenja u kojoj će biti povećene nagrade obzirom da će biti dosta više utakmica, dolazimo do tog segmenta u kome Srbija gubi mesto u Ligi šampiona, to jest tu direktnu fazu, ali ti s druge strane otvara mogućnost opstanka u istoj. Za tako nešto potrebno je da se nalazimo u top 15 u nekom narednom periodu, jer ovo za sada, ove promjene su dvogodišnjeg plana. Ne zna se poslije toga kako će se odigravati, ima nekih šuški, nekih spekulacija da će se to igrati kao neka jedna liga, pa ne znam, top 10, top 20, svako će ide ne znam u koje pod grane ili ti kako god, to nas sada trenutno ne interesuje. Da ja ne bih previše opširno pričao o samoj temi koja je isuviše komplikovana, upravo sada na ekranima pojavit će vam se slika na kojoj ćete moći da vidite projekcije gdje će ko plasiran da ide narednih sezona u te neke kvalifikacije ili ti kako god, pa ispratimo. Dakle, Rusija je diskvalifikovana zbog sankcija, s druge strane Srbija se nalazi na 11. mestu. Ove sezone, dakle ovo je 23 na 24, Srbija će imati dakle direktnog učesnika u grupnoj fazi. Ispod toga imat ćemo od trećeg kola drugoplasiranu ekipu našu, što znači da u slučaju poraza imat će se grupna faza direktna. S druge strane, Liga Evrope će biti nešto što generalno ono, i ajde, dođi mi, dođeš mi, dobra je situacija, trećeplasirani igra sami taj play-off gdje ukoliko izgubi imat će sigurnu grupnu fazu Lige konferencija, što automatski znači da ćemo imati sigurna tri predstavnika u Evropi. Liga konferencija za sezonu 23-24, samo da ga nađem, evo ga ovdje, dakle imat ćemo dva tima. Imat ćemo ekipu Vojvodine koja će krenuti od drugog kola kvalifikacija i imat ćemo Partizan koji će krenuti od trećeg kola kvalifikacija. Dobro upamtite ovu sliku sada, pošto kada budemo prešli na naredno, imat ćete veliku, veliku primetnu razliku. I onda kada se sve podvuče crta ispod svega ovoga što sam rekao, možda čak i ovo neće biti loša promjena. Posao naših timova neće biti lak, to je definitivno svima jasno. Sezona 23-24 će biti definitivno jedna od istorijskih što se tiče našeg fudbala. Međutim, onda dolazimo u sezonu 24-25. Tu se već stvaraju neke komplikacije. Već ako sada malo bolje obratite pažnju na sliku koja će se upravo sada pojaviti, Srbija se nalazi na 11. mjestu i dalje, pošto ovo nisu potvrđeni parametri od strane UEFA.
obzirom da mi gubimo tu svotu bodova, mi sa tom svotom koju smo izgubili bez ove sezone u kojoj ćemo probati da skupimo što više poena, možemo da računamo sebe za sezonu 24 na 25 da smo 13. plasirana ekipa. Dakle, napominjem, nećemo računati 23 na 24 sezonu, već ćemo se bazirati na tome da kao sad su nam obrisali, nismo igrali kvalifikacije u sezoni 24 na 25 sa trenutnim presekom stanja, mi bismo bili gde je Švajcarska. Šta to znači za nas? To znači za nas da bi imali dva mesta u kvalifikacijama za Ligu šampiona, imali bismo takođe play-off i imali bismo kroz kvalifikacije od drugog kola jednog predstavnika. S druge strane, dobili bismo mogućnost kvalifikacija od trećeg kola u Ligi Evrope i imali bismo dva tima od drugog kola kvalifikacije za Ligu konferencija. Ovo je neki najnepovoljniji scenario. Zašto kažem najnepovoljniji? Zato što morat ćemo mislima da budemo usmereni ka tome da zadržimo 11. ili ti 12. poziciju, pa makar bili i rukama i nogama, čime god stignemo, morat ćemo da udaramo. Zašto? Zato što vidite ovdje jednu veliku, veliku razliku. Pogledajte, dakle, ovo je 13. pozicija, a ovo sada što će vam se pojaviti na ekranima je pozicija broj 12. Dakle, 12. plasirana i 11. plasirana liga u kvalifikacijama imaće od drugog kola u Ligi šampiona jednog predstavnika, imaće u play-offu jednog predstavnika za Ligu šampiona. Za Ligu Evrope imaće dva mesta, što znači osvajač kupa ići će u play-off. Naravno, tako nešto će biti diktirano time da prvi i drugi u našoj ligi ne osvoji taj isti kup. I imat ćemo od drugog kola kvalifikacija jedan tim. To jest četvrtoplasirani tim šampionata. Što do sada nije bio slučaj. Pošto naš četvrtoplasirani ove tekuće sezone ide u kvalifikacije sa petoplasiranim za Ligu konferencija. E sad, dolazimo do dela gdje je Liga konferencija, gdje bismo mi uspjeli da profitiramo, a to je da bismo imali od drugog kola kvalifikacija samo jedan tim u tom ciklusu. Što je jako dobro, jer opet su veće šanse, veći je motiv u Ligi Evrope krenuti od drugog kola. Jeste teže, ali je nagrada dosta veća, gdje bi se otvorila mogućnost za nešto većom zaradom. Jer prolazak iz drugog kola kvalifikacija u treće kolo kvalifikacije za Ligu Evrope nama bi omogućilo u Ligi konferencija play-off. Što bi značilo da bismo vrlo verovatno opet imali tri predstavnika u grupnim fazama. Jer poraženi kod nas koji kreće od drugog kola kvalifikacija za Ligu šampiona bi se selio u treće kolo kvalifikacije za Ligu Evrope. Ukoliko bi izgubio, išao bi u play-off za Ligu konferencija. Znači, imali bismo potencijalno dva tima u Ligi konferencija, plus imali bismo jedan tim sigurno minimalno u Ligi Evrope. Ukoliko ova sezona bude ispraćena dobrim rezultatima, ukoliko odigramo kvalitetno, verujem da je jako moguće da se utrkujemo čak i za 10. mesto i time povratimo status zemlje koja ima direktnog predstavnika u UEFA takmičenjima. Jer 10. mesto trenutno drže Austrijanci koji daju po ovoj posljednjoj projekciji, dakle, imat će predstavnika u Ligi šampiona, imat će predstavnika u drugom kolu kvalifikacija, u play-offu će osvajač kupa igrati za Ligu Evrope, drugo kolo kvalifikacija za Ligu Evrope i drugo kolo kvalifikacija za konferencijsku ligu, što nije zapravo toliko loše. Ne deli nas mnogo od nekih viših grana, međutim, mi smo poznati da uvijek sebi skačemo sami usta. Gdje će nas put odvesti, to ostaje da se sazna. Dolazimo do dela u kome ćete se vi uključiti. Voleo bih da čujem vašu neku viziju kako ćemo to odigrati u narednim kvalifikacijama. Da li vidite Srbiju opet sa predstavnikom direktnim u grupnoj fazi Lige šampiona i da li generalno verujete da naši timovi kao što su TSC, Partizan, Čukarički, Vojvodina mogu ove godine da naprave senzaciju i da možda čak imamo i pet predstavnika u Evropi.
Toliko za danas. Moje ime je Stefan, vama hvala na pažnji. Nadam se da ste me razumeli. Ako niste, pišite dole u komentarima pitanja, potrudit ću se da vam malo preciznije objasnim.